يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جهدك، إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاء مفجرة، وما للنهر من نقصان. ولقد أتى ذكر اللقاء بربنا الرحمن في سور من القرآن. أوما سمعت منادي الإيمان يخبر عن منادي جنة الحيوان. يا أهلها لكم لدى الرحمن وعد، وهو منجزه لكم بضمان. قالوا أما بين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ما بعد. Ovo je, braću moja draga, naš četvrti današnji ders. U njemu ćemo, ako Bog da, završiti komentar Džibrilovog hadisa. Peto predavanje predviđeno kao neki otvoreni razgovor, pitanja, odgovori, savjete, kritike i ostalo. Ja inače nisam neki pobornik takvih tih naslova, ali eto, ako neko nešto ima dni da pita, da kaže, da konstatuje i tako dalje. Znači, u prethodnim druženjima govorili smo o značenju La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, govorili smo skraćeno i rezimirano o svakom temelju Islama, nešto najbitnije, najosnovnije. Svakako da ono što smo preskočili je mnogo više od onoga što smo kazali. Nakon toga dolazimo, braćo moja draga, do imana, vjerovanje u Allahu subhanahu wa ta'ala. Džibril alejselatu vesselam, kada ga je poslanik upitao a šta je to iman, šta je vjerovanje, odgovorio mu je vjerovanje da vjeruješ u šest stvari: u Allaha, meleke, poslanike, da vjeruješ u sudnji dan, kader, odredbu dobra i zla. Mi ćemo, ako Bog da, kratko rezimirano o svakoj ovoj tematici govoriti, a o svakoj od ovih temelja imana imate knjige. Neke od njih su prevedene na bosanskom jeziku. Imate onu serijal knjiga od Šeha Eškara, gdje je on o svakom temelju imana pisao jednu knjigu. Vjerovanju Allaha, meleke, poslanike, knjige i tako dalje. Tako da je lijepo da nabavite sebi te knjige i da izučajete, iako ima tu dosta, ajde kažemo, nekih sitnih pitanja vezanih za spomenute tematike. Ali je korisno da čovjek zna, naročito kada su u pitanju koristi koje proizilaze iz svega toga. Pa kada je Allahov poslanik upitan šta je iman, vjerovanje, rekao je en tu'mine billahi, da vjeruješ u Allaha. Šta znači vjerovati u Allaha subhanahu wa ta'ala? Vjerovati u Allaha podrazumijeva četiri stvari. Da vjeruješ da Allah postoji. Prva stvar. Druga stvar, da vjeruješ da je Allah gospodar zemlje i nebesa, stvoritelj zemlje i nebesa, onaj koji usmrćuje i onaj koji oživljava i onaj koji daje nafaku. Tako zvani tauhid rububije, jednoća u gospodarstvu, da je Allah dželešanu gospodar svega. Nažalost, nerijetko se dešava da ljudi smatraju
da je ovu vrsta tauhida i Allahove jednoće koja se traži od čovjeka. A neispravno je to, Allah Dželšan u Kur'anu kaže za mušrike Mekke, a kada ih upitaš ko je stvorio zemlju i nebesa, reći će Allah. Mušici Mekke kojima je poslan Muhammed a.s. da ih poziva i s njima ratovo na Bedru i na Uhudu i oni ga znači protjerali iz Mekke, oni su vjerovali u to. To nije dovoljno. Znači čovjek kaže ja vjerujem da postoji Allah. On je gospodar. To nije dovoljno. Nikako, ni pod razno. Jer da je bilo dovoljno poslanik, zašto je poslan poslanik? Kur'anski ajeti, imate više kur'anskih ajeta u Kur'anu, ako ih upitaš ko je stvorio zemlju i nebesa, se je kuluna Allah, reći će Allah. Znači to oni nisu, mušnici Mekke nisu imali problema sa tim. Vjerujte mi, kazat ću vam neke stvari, neko će ih shvatiti, neko neće, neko će smat da ja pretjerujem, ali u svakom slučaju, ovo je moj stav. Mušrici Mekke, protiv kojih je ratovao Božji poslanik, određena pitanja akideta bolje su razumijevali nego mi danas. Zbog naše udaljenosti od Islama i naše udaljenosti od arapskog jezika. Inače, ovo je sad svima nama alarm, da svi koji nisu isključeni mobitele da ga isključi. Ovaj jedan može dobiti samo žuti karton, ostali će dobiti crveni. Njima Božji poslanik kada je došao i rekao recite la ilaha illallah. Oni su odmah rekli, a zar da sva božanstva sedimo samo na jedno? Ne, to ne može. Oni su odmah razumjeli. Danas ljudima kaže šeci la ilaha illallah, on ne zna uopće šta proizilazi iz toga. Oni tada su bili dobri poznavaoci arapskog jezika, jasno im je bilo šta znači la ilaha illallah. Ako reknu la ilaha illallah, to je proizilazi da moraju obožavati Allah subhanahu wa ta'ala. Ali su, braćovo, zapamtite, Kurejšije, Arapi kojima je poslan poslanik su vjerovali da je Allah stvorio zemlju i nebesa. I to nije dovoljno. I mi danas pravimo neke greške, naš narod, koje udaraju ovdje na rububijet uzvišenog Allaha. Ono prelazak mačke preko puta udara u rububijet, kojeg nisu imali problema sa njim Kurejšije. Mi imamo problema da mačka kontroliše svijet i da mačka zna kad će ko umrijeti, kad neće umrijeti. Znači, vjerovati u Allaha obuhvata četiri stvari. Rekli smo prvo da Allah postoji. Tako da ono čime je došao komunizam i oni koji su slični komunizmu, da je sve nastalo od majke prirode. Majka priroda je se porodila i ispala je zemlja. Sad čekamo bliznace da iziđu, ali kažu, pa ne znamo koliko ona nosi majka priroda, trudnoća još nije definisana u kojim je mjesecu. Čovjek, za njega su našli izlaz da je nastao od majmuna. Sad mi bi trebalo doći u Afriku da tražimo tetiće i amidžiće, a onaj od majmuna DNK da vadimo i da vidimo ko kojoj vrsti pripada. S gorilama da se družimo. To je po njihovoj teoriji. Sve je nastalo od mušice, mušica je narasla, narastao je rep, pa je postala dinosaurus i onda je on skratili mu se repovi, postoje krava. Krava je nakon 100.000 miliona godina osvrsu je rogo i postala je koza. I koza je nakon toga blečila, ošla je u horoskop i tako dalje. Mislim, stvari koje kad čita polu pjan čovjek, pjan, on kaj nemoj teba ljud, pa nisam budala, jesam pjan, ali nisam budala, ba, ćeš mi to govoriti. Ali eto, to se uči dalje u školama i to je teorija. Na dunjalku imaju samo dvije teorije. Da je Allah stvorio Adema alejhi selam i da je čovjek nastao od majmuna. Nemate treće teorije, bar koliko je meni poznato. Da je sve nastalo od majke prirode. Sve što se dešava, to je majka priroda. Znači, mi imamo problem kojeg nisu Kurejše imali. Oni to nisu imali problem. Oni kažu, ko je stvorio zemlju i nebesa? Allah. Vjerovati u Allah znači vjerovati da postoji. Da je on gospodar zemlje i nebesa i da je on stvorio insana. Da insan je stvoren, da ga je stvorio Allah, da nije stvoren od gorili. Da Allah jedini zaslužuje da bude obožavan. Zbog ovoga su slati poslanici. Zbog ovog tauhida i ove jednoći Allaha
su slani poslanici. Poslanici nisu puno pažnje posvećivali pozivu ljudi da im kažu Allah je stvorio zemlju i nebesa. To je nešto s čime se ljudi stvaraju urođeno. Osim ovo zadnja historijska epoha, kada se pojavio komunizam, kada su pokušali ljudima nametnuti da ne postoji gospodar, da je to sve nešto od majke prirode. I zato imate tamo ne slučajeve i pokrštavanja. I ovako i onako kažu čovjeka dole neđe ubjeđivali godinama, nije islam, gore dole i na kraju. Znate onu poznatu priču. Dali mu para da ostavi islam. Kad su ga pitali, dobro, šta sa parama, kad još malo fali pa da nahađi dim. Znači, urođeno da čovjek vjeruje. Oni kad su vino skontali, on evo ga, veli sad pošao vika da smo majmuni, kažu evo ti para, šta što od njih, kad još malo idem nahađi, eto šta ću. Znači, to je urođeno insanu da je Allah stvoritelj zemlje i nebesa. E sad ovdje je problem obožavanje Allaha. Tauhid, uluhije, rekli smo, la ilaha illallah, nema božanstva koje zaslužuje da bude obožavan osim Allah. Tu je treća stvar, da vjerujemo da Allah postoji, da je Allah stvoritelj zemlje i nebesa i da se samo Allah obožaje. Da nije dozvoljeno bilo koji vid ibadeta činiti nekome sem Allahu. Normalno, na ovu tematiku bi se moglo govoriti mnogo. Sad nas ovo poziva da govorimo šta je to ibadet, pa da govorimo o vrstama ibadeta, pa što govorimo o širku, pripisivanja Allahu sudruga. Znači, široka tematika. Rekli smo da ćemo mi danas davati samo ključeve, neke osnovne stvari. Svakako da ovim temama morate čitati. Ovim temama morate učiti, slušati. To je osnova. Razlika između vjernika i nevjernika i licemjera jeste ono što je u čovjekovom srcu, njegovom imanu. I četvrta stvar jeste, nakon što vjerujemo da Allah postoji, da je gospodar zemlje i nebesa, da samo se njemu ibadeti čini, jeste i četvrta stvar da Allah ima imena i svojstva savršena u kojima mu niko nije sličan. Da Allah Dželšanu ima imena i svojstva u kojima mu niko nije sličan, savršena imena i svojstva. I tu su ljudi opet polupali koliko hoćete lončića. To je šta znači vjerovati u Allaha. E sada nas interesuje šta podrazumijeva i od čega se sastoji iman. Iman se sastoji od tri komponente i samo jedna ako fali, iman je krnjav ili ga nema ili tako dalje. A to je, iman se mora potvrditi jezikom. Da kažeš la ilaha illallah, vjerujem da nema Boga osim Allaha. Vjerujem, sam kažeš vjerujem. Riječ. Božji poslanik došao svom amidži Ebu Talibu. Taj Ebu Talib ispjevao je stihove u kojima kaže ja znam da je vjera Muhammedova najbolja vjera. Znači ima u srcu, vjeruje. I znao je, pomagao je poslanika ali se ratva. Samo mu je falo da rekne. Došao mu Božji poslanik hadis u Buhari i kaže reci amidža la ilaha, reci samo jer ti ostalo sve imaš. Reci te riječi zbog kojih ću se ja kod Allaha zauzimati kod tebe. Pa ih nije rekao, pa kaže Allahu poslanik, on će biti u džehennemu na dvije žeravice, najblaža kazna u džehennemu, od toga će mu ključati mozak. Znači, mora se reći la ilaha illallah. To je jedan dio imana. Drugi dio imana je u srcu. Moraš imati ubjeđenje u ono što smo spomenuli četvorom. I treća stvar, treća komponenta jeste djelo. Čovjek kaže, rekni, la ilaha illallah. Ima u srcu da je Allah gospodar i da Allah stvara, da usmrćuje, da daje na faku, da samo njega treba obožavati, ali ništa ne radi. Kaže mu, mora biti djelo. Mora biti djelo, mora biti pokornost. Allahu Dželešanu, ako si rekao da je on gospodar koji zaslužuje obožavanje, onda mu se moraš pokoriti. Vi imate i postoji to neko sa određenim sektama razilaženje koji su rekli da nije potrebno da čovjek radi. Dovoljno samo da kažeš la ilaha illa i negativne posljedice toga vidimo danas kroz historiju.
da su se ljudi toliko odaljili od la ilaha illa, on samo kaže la ilaha illa, nema znači skoro u svom životu ništa od praksi. Znači praksa i pokornost je sastavni dio imana. Četvrta stvar vezana za iman jeste da imam, braću moja draga, povećaje se sa pokornošću, opada griješenjem. Veoma bitna stvar. Mnogo je kuranskih ajeta, mnogo je hadisa Allahog poslanika alejhi salatu vesselam koji potvrđuju ovu činjenicu da se iman čovjeku povećava pokornošću, a da se smanjuje griješenjem. Navodili smo hadis Allahog poslanika gdje je kazao: čovjek kada čini blud, iman njegov iziđe iz njega i lebdi nad njim dok ne prestani sa tim gnusnim činom, nakon toga opet se vrati. Koliko je opasno, braćo moja draga, griješenje. Govorili smo u onom prvom druženju danas o griješenju. Ova konstatacija nam je također bitna teoretski, odnosno praktično u životu. Jer kada čovjeku kažeš, slušaj, reci la ilaha illallah i nakon toga radi šta hoćeš, to je katastrofa. Kaže, tvoj iman je iman ko imam Ebu Bekra. Radi šta hoćeš, čini šta hoćeš. Ne. Iman raste sa pokornošću. I mi to osjetimo, ne treba to sad o tome nešto filozofirati. Kada si pokoran Allahu, kako se osjećaš? Kada nekom je pomogniš, kada daš sadaku, kada obiđeš bolesnika, kada majku svoju poslušaš, kada osjeti čovjek lagodnost. Samo bukvalno pomisliš da lebdiš u zraku. Isto tako kada uradiš grijeh, osjetiš potišenost. Slab tvoj iman, jednostavno teško ti je što živiš. Znači ova konstatacija je potvrđena sa mnogim kuranskim ajetima, hadisima Božih poslanika alejhi salatu vesselam. Nakon toga, braću moja draga, imamo stvar koja je u koliziji sa imanom, a to je djela koja izvode iz imana. Jutro smo se malo dotakli toga. Znači imam, braću moja draga, čovjek može vjerovati i može učiniti djela koja ga izvode iz vjere. Svakako, nećemo sada govoriti, jer rekao sam, bilo koju od ovih stvari da počnemo govoriti naduže, samo bi o tome moral govoriti. Proglašavanje ljudi nevjernicima nije svačiji posao. Da ljudi sjede i spijaju kafe i broje koliko ubosni ima muslimana. To nije posao pod navodnim znacima običnog insana. Ali imaju, braćo moja draga, u islamu imate ljudi koji su otišli u dvije krajnosti. Imate ljudi koji čitav život samo sjedi i prebraja muslimane. Kao jučer smo imali 8, danas nas je 7, jedan manji. Prekustra 6 i tako dalje. Samo broje muslimane. Dobro, mrga, evo istjerali smo sve. Šta ćemo da, evo ih zvati. Ne, neki zove neko drugi, ja nijem kad. Moje sam da prebrojavam. Ja imam ugovor, mi samo prebrojavamo stanovništvo, ko je ko. Imamo druge ljude koji kažu, nema ništa, nema nikako biti nevjernik, nema murteda u islamu, ništa. Samo reci la ilaha illallah i bismillah. I to je greška. I jedno i drugo je greška. La ilaha illallah se može poništiti, braću moja draga, određenim postupcima. Učenjaci o tome pišu djela, nazvana nevaqidul iman, djela koja izvode iz vjeri. O tome ljudi pišu doktorske disertacije. Tako da, imate jedno lijepo djelo, prevedeno na bosanskom, djela koja izvode iz vjere. Lijepo je da čovjek to pročita, da vidi koliko je tih djela prisutno na našem podneblju. Zato mi kada govorimo o tome, ispade smo mi neke babaroge koji su došle sa nekim novim stvarima, a nije, braću moja draga, tačno. Zato smo danas smo i govorili ciljan o tome. Ne smijemo se dopustiti da dođemo na nivo da svoju vjeru svu svedemo na tu jednu poštapalicu, naši didovi. Ako su naši didovi umrli i nisu nešto znali, ali ako smo mi danas počašćeni, danas je Allah počastio ljudima koji su išli desetine godina, sjedili kod učenjaka, učili, naučili, došli, i šta god da nam kažu, šta god se nama ne svidi, mi samo kažemo nije na tome naš bio dedo i završena stvar. Tako i ova djela
velikom broju ljudi su nepoznanica, djela koja izvodi iz vjeri. Ismijavanje, braću moja draga, sa vjeru. Psovanje Allah subhanahu wa ta'ala, sihr. Mnoge druge, potpomaganje nevjernika protiv muslimana, zapostavljanje, izučavanje vjere i tako dalje. Imate, jedno od najpoznatijih djela jeste i djelo Muhammed ibn Abdul Wahaba, koji je sakupio 10, iako to nije samo tih 10, ima i drugih djela, 10 djela koji izvodi iz vjeri. Pa su došli učenjaci nakon njega koji su komentarisali tih 10 djela i pisali djela o tome. Tako da nemamo mi vremena i ne želimo da se fokusiramo samo na to. Želimo da priđemo i ostale ruknove, temelje imana, ali vam dajemo samo smjernice i ključeve šta trebate čitati i učiti. To je bitna stvar da čovjek nauči. Kao što smo rekli, vidiš, voziš auto, ti naučiš znakove, naučiš pravila, voziš 30 preko ograničenja, policija zaustavi, šta kaže? Gospodine, daj vozačku. Dođite nakon 3 mjeseca po vašu vozačku. Napriš opre prešaka i daj vozačku, sad nemaš nikako vozačke. Moraš ponovo polagati. Tako isto je islam. Ušao, la ilaha illallah, napravio 2 crvena kartona, voz, škaj, ponovo, možeš ponovo ući, ali više nisi. Znači, opasne stvari. Širk, rekli smo, malo je ljudi koji poznaju širk. Djela koja izvode iz vjeri, malo je ljudi koji znaju o tome, malo se o tome govori. Nemamo vremene od lejletul ragaib, od lejletul berat, ili lejletul ovoga, ili lejletul onoga. Ne moramo nikako doći do tih tema. Kod nas je to najbitnije da se o tome priča. A zato imamo, ja vam govorim, volijeći Allah, ja volio da smo mi svi koji iz vremena sahaba, da nam ne treba uopšte ništa tumačiti i vjeru. Ali imamo stvari katastrofalni. I onda te zaboli kada, kao insan koji vidiš koliko ima potrebi, i onda dođeš samo hudba o tome, o lejletul ovaj, lejletul onaj, a ljudi dole slušaju koji ne znaju u mnogo slučajeva, ne svi, ne znaju Allaha mi mnoge stvari vezane za namaz koji će klanjati. Vi znate, ako su neki gledali, otiđite, pogledajte, ja sam održao jedan serijal predavanja i do 10 predavanja greške u namazu. Grešaka u namazu, katastrofa koliko imamo. Greške koje poništavaju namaz. Vi ste vehabije. Sad vi došli sa nečim da more namaz bit i klanjao ga još ti neispravan. U nas je ubeđenje, sad bitno se još u džamiju. Kako se tam ponašao? Jesi klanjao sve ko komšija? On dođe i jadnik ne zna ništa. On klanja ko komšija. Komšija dole, on dole. Gor, komšija gore, on gore. On ne zna ništa učit. Ali ne smiješ poništiti da mu je namaz neispravan. A, svima je namaz ispravan. Bio u WC-u, nije se očitio posle male nužde, posle velike nužde, došao, da se ne izražavam kakav je došao, providan mu šorc, otkrivena mu leđa, klanjuo brzo, ne, svima je ispravan namaz, vi pretjerujete, vi se sad miješate između nas i Allaha, vi nam kažete nam je namaz neispravan. Da, namaz neispravan, kome je neispravan, neispravan. Poslanik vidio čovjeka klanja brzo, kaže, irđa fe salli fe inneke lem tu salli, vrati se i klanjaj, nisi klanju. Jasno. Ko brzo klanja i nije se smirio između sežde ili na ruku ili povratka sa ruku, nisi klanjao bolan. Kod nas, samo ti iđi u džamiju i pogledaj kako ljudi klanjaju. Ne smiješ nikom reći ništa, a samo šuti. Bitno je da dođeš na mevljud, bitno je da dođeš na lejletur ragaib, da se ispuni sve želje 100 puta, kulu vadla 300 puta, Allahu lajla, ne znam nija šta trebaš prouči, ja bi više nikad ne moraš doći u džamiju. Sve su ti želje ispunjene, ušao si u džennet i završena stvar. Još da je 7. noć ako dođeš za Ramazan, ma nema, ideš s poslanicima i šehidima i ostalima se, abibi. Što ćemo onda, što se svi ostali mučimo tokom cijelog života po 5 namaza, kada dođe 27. noć, bola na nijeti, lele to ragaj, ispunit se želje i eto ga. Bravo Mrga, nek si nas nasmio. Znači, braću moja draga, nakon što smo rekli vjerovanju Allaha, što podrazumijeva, isto tako rekli smo da postoje djela koja anuliraju iman i treba ih se paziti. Nemamo vremena da detaljišemo o tome. Nakon toga dolazimo do teme vjerovanje u meleke. Vjerovanje u meleke podrazumijeva da čovjek vjeruje da je Allah Dželšanu stvorio stvorenja od svjetlosti koja se zovu meleki, i u njih vjerujemo na dva načina, ili to obuhvata dvije stvari. Da vjerujemo općenito. Da kažemo, mi vjerujemo šta god ima u Kur'anu i sunnetu o melekima, mi u to sve vjerujemo. I da vjerujemo pojedinačno ono što je spomenuto. Pa primjer radi, spomenuto da ima melek koji se zove Džibril. Vjerujemo da postoji melek koji se zove Džibril. Vjerujemo da ima melek koji se zove Mikail. Vjerujemo.
Vjerujemo da imaju meleci koji čuvaju džennet, džehennem i tako dalje. Što god je pojašnjeno, mi u to vjerujemo. Šta mi kao vjernici iz tog vjerovanja možemo da se okoristimo? Prvo, mi moramo u to vjerovati, jer je to sastavni dio imana. Džibril kaže Božijem, kada ga je pitao Džibril Božijeg poslanika, šta je iman? Da vjeruješ u Allaha i da vjeruješ u meleke. Moraš vjerovati, to je sastavni dio imana. Ali nakon toga iz tog vjerovanja proizilaze koristi. Jedna od najvećih koristi jeste da mi muslimani vjerujemo da svaki insan pored insana stoji dva meleka i zapisuju ljudska djela. To je velika korist. Ko što smo malo prije spominjali, zamisli da pored tebe u životu stoji neprestano tvoja majka, neprestano, ili tvoj babo. Da li bi se ti usudio uraditi nešto nemoralno? Da li bi slagao? Da li bi prevario? Da li bi ukrao? Da li bi blud činio? Da li bi alkohol konzumirao? Da li bi gledao porno filmove? Pored majka, pored tebe, non stop. Tvoja majka možda i kad bi nešto i vidjela, ona će zaboraviti. Melek neće ništa preskočiti. Ma jelfidhu min qawlin illa ledejhi raqibun atid. Oni, kaže, neće izustiti niti jednu riječ, a da pored njih nisu oni koji zapisuju. Sve, zapamte danas ovo. Sve što rekneš, sve što uradiš, svaki postupak, meleki zapisuju. Kaže Allah Dželešanu suri El Isra, čovjek kada dođe na sudnji dan, daće mu se njegova knjiga i bit će mu rečeno Iqara kitabeke kefa bi nefsike lijevme alejke šehida. Biće čovjeku rečeno, evo ti tvoja knjiga i čitaj svoju knjigu, danas je dovoljno da ti sam protiv sebe budeš svjedok. Allahov poslanik kaže u hadisu vjerodostojnom, čovjek kada dođe na sudnji dan, donijet će se njemu 99 svesaka registara. Dužina jedne te sveske jednog registra je dužina pogleda. Dok li može pogled doći, toliko je jedna duga. A takvih 99. Sve zapisano i za sve ćemo račune polagati. Kada čovjek u to vjeruje, onda to mijenja njegov život. Sam u kući, nema, on zna da nije sam. Meleki su tu. To je, braćo moja draga, jedna od najvećih koristi koje čovjek može uzeti iz vjerovanja u meleke, to je da vjeruje da meleki borave neprestano uz insana. Sama činjenica, opet druga korist velika, brojnost meleka ukazuje na veličinu Allaha tebaraka ve taala. Imate mnogo hadisa, jedan od hadisa je samo koji pokazuje na brojnost meleka, jeste da je Boži poslanik kada je bio u noći Isra'a, kada je, znači, se uzdigao sedmo nebo, kaže, došli smo sa Džibrilom do Bejtul Ma'mura, nebeske kjabe, pa smo, kaže, vidjeli da u nebesku kjabu uđe 70.000 meleka i Džibril kaže Božjem poslaniku, oni samo jedan dan u životu dođu, uđu i iziđu i više se nikada ne vrati. Znači svaki dan do sudnjeg dana u nebesku kjabu uđe 70.000 meleka, iziđu i više se nikad ne vraćaju. Sad zamislite koliko je dana puta 70.000. Toliki je broj meleka. Kada čovjek to zna, onda zna kolika je veličina uzvišenog Allaha. Kada smo govorili inače o uzvišenom Allahu, vjerovanju Allahu subhanahu wa ta'ala, spoznaja istinska, vjerovanju Allaha, istinska spoznaja Allaha kroz njegova imena i svojstva. Smo rekli da Allah dželešanu vjerujemo, četvrta stvar, da Allah ima imena i svojstva savršena u kojima mu niko ne sliči. Kada bi ljudi samo izučavali ovu tematiku, to je najveće znanje koje posjeduje insan, znanje o Allahu. Njegovi opisi, Allahova imena i svojstva. Allah dželešanu kaže u Kur'anu: "Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha." A nema niti jednog lista koji opadne na zemlji, a da Allah za njega ne zna. To vam je Allahovo znanje. I to je samo jedan mali pokazatelj Allahovog znanja. Pogledajte samo na jednom drvetu koliko je listova. Koliko je jednoj šumi listova. Ne samo drveća i liše, biljki.
bilja i ostalog, u jednoj prašumi koliko je listova, Allah Đelešanu kaže i nema lista niti jednu koji opadne, a da Allah za njega ne zna. To kad naučiš i to kad znaš, znaš, isto i ovo. Kada shvatiš koliki je broj meleka, onda shvatiš koliki je gospodar Allah subhanahu wa ta'ala koji je stvorio te meleke. En tu'mine billahi wa melaiketihi wa kutubihi, da vjeruješ u Allahove knjige, Allahove objave. Mi muslimani vjerujemo da je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala slao poslanike i nekima od njih je davao objave, knjige. Neki od tih knjiga su spomenute poimenično i u njih vjerujemo poimenično, a neke su samo nama Kur'anom spomenute općenito i mi vjerujemo u sve knjige da su od Allaha subhanahu wa ta'ala. Vjerujemo da je zadnja nebeska objava Kur'an, za kojeg je Allah obećao da će ga čuvati i da će ostati autentičan do sudnjega dana, jedna jedina nebeska objava koja će ostati autentična do sudnjega dana. Pogledajte, samo kada bi ti nevjernici htjeli s nama da razgovaraju razumno. Pogledajte, odete u Australiju i kažete nekome, de nam prouči ti ajetul kursi. Ili de nam prouči kul huvallah, s početka Kur'ana. Ovaj u Australiji, ovaj u Americi, ovaj u Kini, ovaj u Evropi, ovaj u Aziji, svi isto prouči ajetul kursi. Svi isto prouči kul huvallah. Isto! Šta to ukazuje? Ukazuje da je Kur'an jedan, autentičan, ostao i ostaće do sudnjega dana. Inna nahnu nezelne vikra wa inna lehu lehafidhun. Mi smo objavili Kur'an i mi ćemo bdjeti nad njime, kaže Allah Đelešanu. Allah će bdjeti nad Kur'anom da ne doživi niti kakvu promjenu. Znači, vjerujemo u Kur'an da je posljednja objava, vjerujemo da je Kur'an derogirao sve prethodne objave. S dolaskom Kur'ana sve prethodne objave su isključene. Po njima se ne radi. Svi oni koji su zatečeni, živi, od vremena Božijeg poslanika su obavezni da vjeruju u Muhammeda alejhi salatu vesselam. Jedne prilike je poslanik vidio Omera kako čita stranicu iz Tevrata, pa je se naljutio dobro, kaže Omere, da je Musa, ako mi je objavljen taj Tevrat živ, ne bi mu preostalo ništa drugo osim da mene slijedi. Musa, poslanik kojim je poslan Tevrat, da je on živ, ne bi mu, kaže, preostalo ništa osim da mene slijedi i ono čime sam ja došao, Kur'an. Tako da to mora čovjek da vjeruje vezano za knjige, da ne postoji autentična knjiga od Allaha osim Kur'an. I da vjerujemo da će on ostati autentičan do sudnjega dana, bez ikakvog iskrivljenja. Da je derogirao također sve prijethodne poslanice. Da vjerujete, kaže, en tu'mine billahi u melaiketihi wa kutubihi wa rusulihi. Da vjeruješ u Allahove poslanike. Vjerovati u Allahove poslanike je isto i u knjige i u meleke. Oni poslanici koji su spomenuti poimenično, moramo u njih vjerovati poimenično. Vjerujemo da je postao poslanik koji se zvao Hud, Junus, Jusuf, Musa, Isa, Ibrahim i tako dalje. Oni koji nisu spomenuti, mi kažemo, vjerujemo da je bilo poslanika o kojima nam uzvišeni Allah nije govorio. Njihova svojstva ne znamo, ali vjerujemo da su bili. Vjerujemo da je Muhammed alejhi salatu vesselam posljednji, da je pečat svim poslanicima, da nakon njega svako ko za sebe kaže da je poslanik je lažov, osim što će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spustiti Isa alejhi salatu vesselama sa neba pred sudnji dan. Ali će Isa alejhi salatu vesselam tada živjeti po šerijatu Muhammeda alejhi salatu vesselam. Vjerujemo znači da je njegova poslanica derogirala sve poslanice. Za poslanike jedna interesantna stvar. Mi muslimani vjerujemo u sve poslanike. Negiranje jednog poslanika po tekstu Kur'ana je negiranje svih poslanika.
Allah Dželešanu na više mjesta govoreći o poslanicima pojedinačno, kada govori o njihovim narodima, kaže pa je njegov narod negirao poslanike. Iako im je samo jedan poslanik poslan, ali onog momenta kada su negirali jednog, negirali su sve. I ovdje mi dolazimo do onog škakljivog momenta, zato što smo mi tu blizu kršćana, imate određen broj ljudi koji imaju pogrešno uvjerenje o Isa alihi selamu ili poznatom u narod kao Isus. To je, braćo moja draga, samo jedan u nizu Allahovih poslanika. Čovjek, kao i svi drugi, nije imao božanska svojstva, nije Boži sin, nije ga dozvoljeno vrijeđati kako bi uvrijedio kršćane, jer je on samo poslanik, u smislu samo poslanik, znači, ne mislim da time omalovažavam, ne, on je poslanik. Ne smiješ njega vrijeđati kao što ne smiješ vrijeđati Musa, alaihi selama, ni Ibrahima, alaihi selama, Ishaqa, Jakuba, Jusufa i drugi. To što su kršćani pretjerali u pogledu Isa, alaihi selatu wasalam, to je njihov problem. Kod nas je on Allahov rob i Allahov poslanik. I nemoj da vam pada na pamet, ja sam slušao svojim ušima mnoge ljude koji psuju Isusa misleći da na taj način vrijeđaju kršćane. Na taj način se prvo vrijeđaju muslimani, jer mi vjerujemo u Isa alihi salatu wasalama, da je Allahu poslanik i njegov rob, da je dostavio emanet kojeg mu je Allah tebarek ve taala povjerio i da će se vratiti na zemlju. Zato pazite na ove stvari, negiranje jednog poslanika je negiranje svih poslanika, psovanje Isa alihi salatu wasalama je strogo zabranjeno i ono ne da vrijeđa kršćane, ono prvenstveno treba da vrijeđa muslimane. Tu'mine billahi wa melaiketi wa kutubihi wa rusulihi wa lijevmil ahir. I vjerovanje u sudnji dan, sastavni dio imana, da čovjek vjeruje u sudnji dan. Vjerovanje u sudnji dan podrazumijeva, braću moja draga, da čovjek vjeruje sve što će se desiti nakon čovjekove smrti. Čovjek kada umri, kao što kažu neki učenjaci, za njega je nastupio mali kijametski dan. Gotovo, više tvoja vrata činjenja dobrih djela su zatvorena. Ti samo iščekuješ proživljenje i polaganje računa. Mi muslimani vjerujemo da je Allah Dželešanu, pazite dobro, ovo je veoma bitno, mi vjerujemo da je Allah stvorio insana s ciljem. Živimo u vremenu kada mnogi ljudi su polupali lončiće i praktično nam kažu da ne znaju zašto živim. Praktično. Možda neko teoretski i zna. Ali praktično ljudi ne znaju zašto živim. Čovjek je stvoren وَمَا خَلَقُتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Allah Dželešanu kaže ljude i džine sam stvorio samo isključivo iz jednog razloga, da me obožavaju. Insan je stvoren da obožaje Allaha. تَبَارَكَ الَّذِي بِيَدِهِ الْمُلْكُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاتَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah je stvorio život, stvorio je smrt da bi vas iskušao ko će bolje postupati. To su dvije stvari zbog kojih je čovjek stvoren. Stvoren je da obožaje Allaha i stvoren je da bude na ispitu kako će se ponašati. I zato postoji apsolutna pravda sudnjega dana. Čovjek na dunjaluku, govorit ćemo sada o kaderu, ima odriješene ruke, ima slobodu, odaberi i budi šta hoćeš. Kao što je neko danas došao ovdje i uči vjeru i otišao je neko u džamiju na podne, neko na ikindiju, neko na akšam, tako je neko otišao u birtiju. Allah Dželešanu je ljudima ostavio slobodu izbora. Izaberi šta hoćeš. Ali ćeš račune polagati na sudnjem danu. To mi muslimani vjerujemo. Allah Dželešanu više mjesta u Kur'anu se obraća i kaže negirajući i čudeći se, a zar ćemo učiniti mu'mine kao nevjernike? A zar ćemo pokorni učiniti kao oni koji su nepokorni? Gdje je tu pravda? Allah Dželešanu opisuje se
apsolutnom pravdom. Gdje je pravda da čovjek neko uživa, pod navodnim znacima, uživa na dunjaluku, ni klanja, ni posti, čini sve što je zabranjeno i umre i sa tim prestaje život. Pa gdje je tu pravda čovjek koji ne svaki dan ustaje na saba, čekao jaciju, ostavljao harame, čuvao se određenih stvari i gdje je tu pravda da njih dvojica umru i završeno? Ne. Početak života jeste, braćo moja draga, sa našom smrću. Ovo je ispit za kojeg nema popravnog. Ovo je ispit za kojeg nema popravnog. Sjećate se, evo ovdje na istom ovom mjestu smo govorili, nemojte dozvoliti sebi da vam neko pokvari ahiret. Nemojte sebi dozvoliti da vam neko pokvari ahiret zato što će, ajde da kažemo, utjecati na vas pa ćete krenuti pogrešnim putem. Nema osobe koja zaslužuje da ti pokvari ahiret, jer je ahiret vječan. Mi muslimani vjerujemo, sastavni dio našeg vjerovanja jeste da vjerujemo da postoji život nakon smrti i to vječni život u dva odredišta, džennet ili džehennem. Znači čovjek umiri, čeka sudnji dan, bit će proživljen, polagat će žestoke račune na sudnjem danu za sve što je učinio, do te mjere da će mu Allah toliko pravedan biti, da će mu dati prvo da on sam svoju knjigu čita. Znači, neće reći, evo meleki će čitati za tebe, ne, evo tebi tvoja knjiga, ti ćeš nam čitati. Jer čovjek kaže, ja najbolje znam sebe, evo, ti ćeš čitati. Drugo, Allah Dželešan, kao što kaže u suri Asin, zapečati će se čovjeku usta, pa će protiv njega svjedočiti njegovi organi, njegove ruke, njegove uši, njegove oči, njegove noge. I protiv insana će svjedočiti zemlja po kojoj hodio. Sve dokazi protiv njega. Znači, knjiga, tvoji organi i tvoja zemlja po kojoj si hodio. Zemlja će doći na sudnjem danu i kaže, tog i tog dana po meni je otišao tu i tu. Tog i tog dana je otišao tu i tu. Pa svako od nas treba da gleda šta će naći u toj svesci svojih dobrih i loših dijela, gdje je išao. Da li je išao na bode, koride, kafiće, ili je išao u džamiju, obilazio bolesnike, obilazio rodbinu, išao majici, ocu, išao na mjesta gdje se okupljaju vjernici, mu'mini, izučavao vjeru, ili je išao šeitanovim putem. Znači, braćo moja draga, vjerovanje u sudnji dan podrazumijeva vjerovanje u kaburski život. Mi vjerujemo da ima kaburski život. Ono što vidimo od tijela, to je tijelo. Duša ima kaburski život. Vjerujemo da će čovjek biti proživljen i to potpuno proživljen, čak neobrezan i neosunečen. Vjerujemo da će čvrste, stroge i precizne račune polagati za svoj život, za svaku sekundu svoga života i vjerujemo da nakon toga imaju samo dva odredišta, vječna, džennet ili džehennem. Džehennem je prvenstveno pripremljen za nevjernike koji su umrli kao nevjernici i za vjernike muslimane koji su, čija su loša djela prevagnula dobra. Imate znači tri kategorije ljudi. Imate ljudi koji će otići direktno u džennet, imate ljudi koji će otići direktno u džehennem. Vjernici koji čija dobra djela budu veća od loših idu direktno u džennet. Imate nevjernik idu direktno u džehennem. Imate treću kategoriju ljudi, a to su ljudi čija loša djela su bila teža od dobrih, ići će u džehennem da naplati sve što trebaju da naplati, nakon toga će biti izvedeni iz džehennema u džennet. Normalno, to tako izgleda slatko, hajde, bitno je sam da završim u džennetu, ali boraviti samo jednu sekundu u džehennemu je, braćo moja draga, veliki azab. Džehennemska vatra je teža od dunjalučke vatri za 70 puta. Tako da ako od nas neko ne bi mogao da izdrži jednu sekundu u dunjalučkoj vatri, onda nek postavi sve pitanje kako biti jednu sekundu u džehennemskoj vatri. U to sve vjeruju muslimani i to je potvrđeno kroz mnoge kuransko-hadijske argumente.
učenjaci, znači o onaj tim knjigama po 3-4 toma pišu samo šta će se desiti od smrti do ulaska u džennet i džehennem. Sve kroz validne dokaze Kur'ana i sunneta, znači to su široke teme. Danas sam zaboravio kazati, ja sam kupio nedavno jednu knjigu koja je bila doktorska disertacija samo o širku, kojeg smo spominjali danas kao najveći grijeh. Čovjek je u Medini, univerzitetu u Medini, napisao doktorsku disertaciju u 3 velika toma. Samo o širku. 3 velika toma, svaki od tomova je možda po 1500 stranica. Da vidite koliko je to znanje, koliko toga mi ne znamo. Moramo učiti, moramo čitati. I zadnja stvar, šta je obuhvata vjerovanje? Rekli smo 6 stvari: vjerovanje u Allaha, u meleke, u poslanike, u knjige, u sudnji dan i vjerovanje u kader. Muslimani vjeruju u kader, u odredbu, u sudbinu. Šta znači vjerovati u kader, u sudbinu? Mi vjerujemo, braćo moja draga, da je Allah Dželšanu prvo što je stvorio, stvorio je kalem, olovku, pero. I rekao mu: piši. Pa je kalem, pero, reklo: gospodaru, šta da pišim? Kaže: piši sve što će se desiti do sudnjeg dana. Sve je zapisano u knjizi koja se zove Levhi Mahfuz. Čuvani spisi u kojima je sve zapisano. Vjerujemo da to sve Allah zna. I da se ništa ne može desiti nje osim njegovom dozvolom i njegovim odobrenjem i njegovim htjenjem. Sada nam ovdje dolazi ono što velik broj ljudi ne poznaje, a to je da li sudbina znači da čovjek mora nešto uraditi. Odgovor je ono što smo malo prije spomenuli: čovjek ima slobodnu volju. A šta god da odabere u toj slobodnoj volji, to je ono što je Allah znao. Kada čovjek stane na čaršiju i čuje ezan, s desne strane kafić i tamo turbo folk, vamo džamija. I on stane i kaže: džeću, u džamiju ili u šetansku kuću. Ono što odabere, imao je slobodnu volju. Hoš u džamiju, bujrum. Hoš u kafanu, u smislu bujrum, slobodne volje. Ono što odabere, to je Allah znao da će to odabrati. Ali ga Allah nije prisilio da to uradi. To je veoma bitno. Zato to nas sad poteže do onog pitanja opravdavanje griješenja kaderom. Pa imate ljudi, kad mu kažeš: što ne klanjaš, paša? Znaš šta je, kad meni je propisano, meni je sudbina da ne klanjam. Nije tačno, to je laž. Niko ne zna sudbinu, niko ne zna budućnost. Prvo, gdje si pročito? Evo, ja ti kažem, slušaj, suprotno to mi. Tebi je propisano da klanjaš. Znači, nije dozvoljeno pravdati. Šihul Islamim tim ima jednu malu knjižicu koju je napisao. Odgovor ljudima koji svoje postupke harama pravdaju kaderom i sudbinom. Ja sam to nekad spominjao na dersom, ali to nemojte praktikovati, ali sam da znate odgovor na to. Čovjek koji svoje postupke pravda kaderom, najbolje mu je odgovoriti kako? Zviznit mu šamar. Kad rekne mrga šta mi uradi, kažeš: ništa osim onog što je bio kader. Onda mu zizneš još jedan u drugi obraz. Kad rekne šta sad? Opet kadera, bibi, ništa osim po kaderu. Sve idemo po kaderu. Znači, braćo moja draga, čovjek ima slobodu volje. Izaberi šta hoćeš. Ali ono što ti odabereš, Allah je znao i to je zapisano u Levhi Mahfuzu. I ne može se to desiti osim Allahovim tijenjem. To je kader, to je sudbina. Oko koje mnogi toliko pričaju, toliko vazi, otvaraju se zvijezde, gledaju se filđani, bacaju se grahovi, bacaju se kašike, viljuške i ostali pribori za jelo. Ništa od toga nema. Kader i sudbinu ne zna niko, osim Allah tebareke ve ta'ala, koja je budućnost za nas i gajb. Mi šta možemo, mi imamo slobodnu volju da odaberimo šta ćemo i kako ćemo. A ono što odaberimo, to je ono što je Allah znao. I nije dozvoljeno da svoje postupke pravdamo kaderom. To je, braćo moja draga, nešto kratko rezimirano.
najrezimiranije što je se moglo kazati o imanu i šartovima imana, s ruknovima, temeljima. Rekao sam vam, u svakom od ovih temelja imaju knjige napisane. Neki od njih, ako ne i sve, kada je u pitanju serijal knjiga od Šiha Eškara, su prevedene na bosanskom jeziku. Tako da je lijepo da čovjek uzme te onaj stvari, da ih lagano iščita, ali ovo što smo mi danas spomenuli je nešto osnovno što bi trebao da zna svaki musliman o ovim pitanjima. Molim Allah dželešanu da ono što smo čuli bude korisno za nas. Molim Allah dželešanu da nas učvrsti na putu istine, da nas poduči korisnom znanju, da nam istinu pokaže istinom i da nam omili njeno slijeđenje, a neistinu neistinom i da nam omrazi njeno slijeđenje. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam bude milosti na sudnjem danu. Na kraju, subhaneke Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa anta, astagfiruke wa atubu ilaik.